Nemačka kancelarka Angela Merkel i francuski predsjednik Emmanuel Macron sastali su se danas u srednjevekovnoj tvrđavi ostrovu Fort de Bregancon, kako bi dogovorili naredne korake odnosa koji je pokretačka snaga Evropske unije. Merkelovu su na ulazu sačekali Macron i njegova supruga Brigitte i tom prilikom nemačka kancelarka je prokomentarisala najlepše mjesto na svetu i dodaje da su nakon toga stavili hiruške maske na lice i ušli u salu za konferencije. Kako se navodi, dvoje lidera razgovarat će o stanju u Belorusiji, virusu COVID-19, državnom udaru u Maliju, tenzijama između Grčke i Turske.